U Skoplju osobe oboljele od dijabetesa održali su proteste ispred Ministarstva zdravlja, tražeći da na vrijeme dobijaju trake za mjerenje nivoa šećera, glukomere, inzulinske pumpe, terapiju i obećane senzore za 700 oboljele djece. Ranije danas ministar zdravlja, koji se susreo sa predstavnicima udruženja dijabetičara, priznao je da nabavka traka za mjerenje šećera kasni zbog administrativnih procedura provođenja tendera. Na sastanku ministar je potpisao odluku za izbor najpovoljnijeg ponuđača za nabavku senzora za kontinuirano mjerenje šećera u krvi djeci oboljeloj od dijabetesa, trudnicama i slijepim osobama. Ministar Fatmir Međiti kaže da rade na modelu kako bi se prevazišli problemi kašnjenja u isporuci terapije za osobe sa dijabetesom. U sistemu od danas, a u apotekama od ponedeljka, bit će terapije bez ograničenja. Dobit ćemo insulin novije generacije, a bit će dostupne i one vrste koje smo do sada koristili. Za dobijanje glukomera i traka apelujemo na Ministarstvo zdravstva da budu dostupni najkasnije za nedjelju dana. Još detalja protest u Skoplju pratila je Milka Smilevska. Oko 45.000 makedonskih građana ima potrebu za insulinskom terapijom. Iz udruženja dijabetičara kažu da i pored višemesečnih apela Ministarstvu zdravstva da se obezbede trake za merenje nivoa šećera, glukomer, insulinske pumpe, terapije i obećani senzori za 700 dece, sve do danas nije bilo reakcije. Tek kad su odlučili da izađu na protest, primio ih je ministar zdravstva i obećao da će svi problemi biti prevaziđeni jer rade na održivom rešenju. Dijabetes je poremećaj izlučivanja insulina zbog čega je šećer u krvi hronično visok. Bolest je neizlečiva, a bez odgovarajuće terapije može biti i opasna po život. Rizik se smanjuje fizičkom aktivnošću i uravnoteženom prehranom.